Pirot je među 11 izabranih gradova i opština koje učestvuju u projektu Unapređenje poslovne klime u Srbiji kao pilot jedinice lokalne samouprave. Cilj projekta je u pružanju podrške Republičkom geodetskom zavodu pri uspostavljanju nacionalnog registra investicionih mapa koji će biti dostupan građanima i potencijalnim stranim i domaćim investitorima. Cilj je znači da oni svoje investicione lokacije prikažu na digitalnoj platformi kako bi investitor mogao na najlakši i najbolji način da dođe do lokacija putem interneta, putem te digitalne platforme, a onda da stupi u kontakt sa lokalnim jedinicama. Sada obilazimo svih 11 jedinica lokalnih samouprava i u saradnji sa njima tražimo model po kome ćemo i napraviti šta je to što investitoru je najznačajnije. Počev od toga koja je lokacija, koja je površina lokacije, zatim koja je namena te lokacije, kakvi su pravno-imovinski odnosi. Jovanović Milenković ističe da su ogromno interesovanje za izgradnju ovakve digitalne platforme pokazale brojne lokalne samouprave koje su konkurisale. Postojali su neki uslovi po čemu ćemo izabrati. Prvi od uslova je bila geografska rasprostranjenost, da ne bude sve na severu zemlje, da ne bude sve na jugu, istoku ili zapadu. Znači, postojala je ta geografska rasprostranjenost, to je prvi kriterijum bio. Drugi kriterijum je tehnička opremljenost jedinica lokalne samouprava. I treći kriterijum podrazumeva razvijenost opštine. Tako da na osnovu ta tri kriterijuma napravili smo neku konstrukciju i napravili neku objektivnu sliku Srbije. Marija Đošić, šef Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj, ističe da je lokalna samouprava naporno radila kako bi obezbedila potencijalne lokacije za buduće investitore. Trenutno imamo dve industrijske zone. Prva industrijska zona je skoro popunjena, za drugu industrijsku zonu koja je bivši vojni poligon smo napravili projektnu dokumentaciju i ona je površine nekih oko 5 hektara. Đošićeva dodaje da se svake godine raspisuje poziv za prijavu lokacije u privatnoj svojini i da je ove godine interesovanje bilo manje zbog pooštrenih kriterijuma. Generalno je problem taj da su to uglavnom usitnjene parcele koje teško mogu odgovoriti potrebama i zahtevima investitora. Tako da generalno sa lokacijama stoji problem da nemamo dovoljno raspoloživih lokacija, a i one koje su u našoj evidenciji su pre svega neraščišćenog svojinskog statusa. Projekat vrednosti 2 miliona evra finansira Međunarodna razvojna agencija Kraljevine Švedske. Realizuju ga Republički geodetski zavod i Švedska uprava za kartografiju i trajaće 2 godine.